Povodom Dana pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu na spomen obeležje na Slobodištu i spomenik crvenoarmejcima položeni su cveće i venci. Gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović i predsjednik Skupštine grada Kruševca Predrag Vukićević položili su cveće i vence u ime grada. Delegacije grada, Subnora i Udruženja penzionera prvo su položili cveće na humke streljanih na Slobodištu. Na spomenik crvenoarmejcima pored delegacije grada Kruševca, počast su odale i delegacije Rasinskog upravnog okruga Vojske Srbije, Udruženja rezervnih vojnih starešina, Subnora, Udruženje ratnih vojnih invalida, vojnih penzionera, penzionera, Socijalističke partije Srbije, Gradski odbor Kruševac, Udruženja za negovanje slobodarskih tradicija i Udruženja srpsko-ruskog prijateljstva. 9. maja 1945. godine kapitulacijom nacističke Nemačke okončan je Drugi svjetski rat u Evropi i od tada se 9. maj obeležava kao Dan pobede. Bezuslovna kapitulacija Nemačke u Berlinu je potpisana nešto iza ponoći 8. maja 1945. Time je formalno završen Drugi svjetski rat u Evropi, ali ostaci nemačkih trupa i njihovih saveznika još nekoliko dana pružali su otpor, a u Jugoslaviji to je trajalo do 15. maja. Datum koji predstavlja službeni završetak Drugog svjetskog rata je 2. septembar. U ratu koji je trajao nešto manje od 6 godina našla se 61 država i oko 110 miliona vojnika. Procjene govore o 50 do 80 miliona poginulih, od toga civila između 38 i 55 miliona. Državna komisija bivše Jugoslavije svojevremeno je objavila podatak da je u ratu poginulo 1.706.000 osoba, a među njima više od 300.000 boraca.